U 15. kolu Stonoteniske Superlige postignuti su sledeći rezultati. Stenes Partizan 3:4, Banat Obilić 4:0, Topličanin Kikinda 0:4, Vojvodina Spartak 3:4 i Požarevac Crvena Zvezda 4:0. Evo i pojedinačnih rezultata utakmice Banat Obilić. Nađ Nemedi Bungin 3:0, po setovima 11-1, 11-1 i 11-8. Majstorović Božanin 3:0, 11-1, 11-3 i 11-3. Mihajlović Mendregić 3:0, 11-1, 11-2 i 11-1. I Nađ Nemedi Božanin 3:0, 11-2, 11-3 i 11-8. Evo pojedinačnih rezultata i utakmice Stenes Partizan. Smiljić Đukić 1:3, 4-11, 12-10, 4-11 i 9-11. Popović Marinković 3:1, 11-9, 7-11, 11-7, 11-9. Lugonja Jovičić 0:3, 6-11, 10-12 i 10-12. Smiljić Marinković 1:3, 9-11, 6-11, 11-5 i 9-11. Lugonja Đukić 3:2, po setovima 9-11, 11-6, 11-8, 4-11 i 11-9. Popović Jovičić 3:1, po setovima 9-11, 11-9, 14-12 i 11-9. I dubl Lugonja Smiljić, Marinković Jovičić 1:3, po setovima 5-11, 11-9, 4-11 i 9-11. Na tabeli vodi Zrenjaninski Banat sa 30 bodova, drugi je Požarevac sa 28, treće mesto dele Partizan i Crvena Zvezda sa po 25 bodova, peti je Spartak sa 23, a šesti je Stenes sa 22 osvojena boda.